Muzička škola Dara Čkorilo 1948. godine zvucima klavira violine udarila je jak pečat na muzičko obrazovanje našeg grada. Danas ova škola za osnovno i srednje muzičko obrazovanje 73 godine rada obilježava tradicionalnim koncertom profesora i učenika. Tim povodom naša gošća ovog jutra, direktorica ove ustanove Sanja Radulović. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro vama i dobro jutro svim gledalcima televizije Nikšić. Sanja, dugogodišnji uspješan rad ove ustanove na čijem ste čelu dokaz je snage i kvalitete, iako ste, kako i vi, tako i generacije prije vas, suočavali sa brojnim izazovima. Tako je. Što bi Njegoš rekao, pas svako i svoje vreme nosi. Znači, ne postoje laka vremena. Svako vrijeme nosi neke svoje izazove. Muzička škola je počela sa radom 15. novembra daleke 1948. godine u prizemlju kuće Gardaševića u ulici Vuka Karadžića. Tadašnji direktor škole Tomo Vukadinović, dva profesora i 44 učenika bukvalno dali prve note u etar našeg slobodarskog grada. Naša škola je rasla, razvijala se zajedno sa našim gradom i 1963. godine dobila nove prostorije u Ljubljanskoj ulici. Desetogodišnjicu svog postojanja, znači negdje 58. godine, ponijela ime naše heroine Dare Čkorilo i tada smo bili jedina muzička škola koja je u Crnoj Gori imala 4 odsjeka. To su bili odsjeci za harmoniku, za violinu, za klavir i za duvačke instrumente. I naravno, kako smo dobili nove prostorije, ambicije su bile sve veće, negdje i trud, i iskustva, i želje, i učenik, i profesora su bile takve da škola rasti, da se razvije. Došle su 90. godine, te godine kada se bukvalno zveckalo oružjem u okruženju, naša škola je normalno radila, i svojim zvucima, i harmonike, i violine, i klavira, i orkestra, i hora, nekako uspjela da prevaziđe sva ta teška vremena. I da kažem, ajde, muzika je bila ta koja je bila glavna inspiracija da se 2010. godine otvori srednja škola. Tako da svako vrijeme nosilo neke svoje izazove, mi smo rasli, mi smo se razvijali zajedno s ovim gradom, prevazišli smo sve probleme i ove godine nose neke svoje izazove, ali muzička škola je neko ko opstaje, ja mislim, isključivo zahvaljujući ljubavlju prema tom lijepom pozivu, prema muzici koja je doprinijela da mi budemo danas tu gdje jesmo. Koliko danas učenika pohađa muzičku školu Dara Čkorilo? Pa iz godine u godinu tu negdje varira broj učenika, ali uvijek je između 600 i 650 učenika, jer interesovanje za pohađanje muzičke škole je jako veliko i za dobijanje kvalitetnog muzičkog obrazovanja kod nas. A odsjeke koje imate? Kad govorim o odsjecima, onda moram da kažem da muzička škola nudi dva nivoa obrazovanja, to je osnovno i srednje muzičko obrazovanje. Osnovno obrazovanje nudi opet tri vrste obrazovanja, to je po predmetnim programima trogodišnje, šestogodišnje i devetogodišnje. Trogodišnje pohađaju djeca koja stiču obrazovanje na smjeru solo pjevanje, šestogodišnje na smjeru udaraljke ili perkusije, a devetogodišnje to je na odsjecima klavir, harmonika, gitara, violina, violončelo, flauta, klarinet, saksofon i truba. Kada govorimo o srednjoj školi, onda opet imamo više smjerova. Mi ih dijelimo onako na muzički izvođač i muzički saradnik. Kada govorimo o muzičkom izvođaču, muzička škola je licencirana za obrazovne programe muzički izvođač klavirista, harmonikaš, gitarista, violinista, violončelista, flautista, klarinetista, trubač i solo pjevač. A kada govorimo o muzičkom saradniku, onda je po novim modularizovanim obrazovnim programima taj smjer znatno proširen, nudi široku paletu obrazovanja, a mi sada imamo notograf, arhivar muzičke građe, muzički saradnik. Tako da je paleta obrazovnih programa široka. Brojne nagrade, kako na državnim, tako i međunarodnim takmičenjima, dokaz su kvaliteta kadra u vašoj školi, a i posvećenosti i talenta vaših učenika. Pa svake godine naši učenici odlaze na međunarodna takmičenja i ove godine u uslovima korone mi smo učestvovali na 13 međunarodnih takmičenja i dobili 23 prve, 14 drugih i 2 treće nagrade. Dakle, takmičenje samo po sebi nije nešto što je suština. Bitno je da kroz ta takmičenja djeca napreduju, bitni su ti njihovi koraci ka usavršavanju. Bitno je da roditelji znaju da su takmičenja bitna zbog toga što djeca
idu bukvalno koracima svog razvoja i to su takozvane stepenice uspjeha, da su svaki put izlasku sa takmičenja djeca više usavršila sami sebe, da su postigli neki veći kvalitet. A muzička škola zaista ima čime da se pohvali. Ja uvijek kad govorim o takmičenjima, onda mi kažu, Sanja, nemoj nabrajati, toliko je toga da stvarno nema smisla, hvalite se previše. Ali ne hvalimo se, nego to je realna činjenica da naša djeca su u muzičkoj školi po 12 sati, da se trude, da rade, da učestvuju na festivalima, na državnom takmičenju, na međunarodnim takmičenjima i da gdje god smo otišli, vratili smo se sa dobrim rezultatima, tako da zaista predstavljamo, ja zaista iskreno mislim da smo mi ponos ovog grada. Naši učenici. Slažem se, vaši učenici i profesori su dobitnici najvećeg broja, uglavnom, nagrada iz Fonda za kvalitet i talent Ministarstva prosvete, nauke, kulture i sporta Crne Gore u Nikšiću godinama nazad, je li tako? Jeste. Ministarstvo prosvete, nauke, kulture i sporta je i ove godine, a i ranije godine su prepoznavali upravo uspjehe naših profesora i učenika. I svake godine muzička škola je u ukupnoj sumi nagrada imala više nagrada nego sve ostale škole zajedno. A ovdje govorim samo učenicima srednje škole, jer oni učenici koji su dobitnici nagrade, a pripadaju učenicima osnovne škole, oni su negdje prošli kao učenici tih osnovnih škola. Ove godine dobili smo od ukupno 32 nagrade koje je dodijelio Fond za kvalitet i talente za umjetničke škole na nivou države, naši profesori i učenici dobili su 11 nagrada. Znači, više od trećine što znači da smo itekako uspješni. Tako je. Pomenute nagrade nisu svakako jedini dokaz kvaliteta vaše ustanove. Vaši svršeni srednjoškolci upisuju svake godine muzičku akademiju, kako u Crnoj Gori, tako i van njenih granica. Naši učenici upisuju muzičke akademije i na Cetinju, i u Beogradu, i u Novom Sadu, i u Sarajevu, i širom Evrope, i u Americi. I svuda su uspješni. I neka to što upisuju, nego što ako govorimo o kvalitetu na rang listama, nakon prijemnih ispita, naši učenici su među prvih pet. Tako da mislim da to dovoljno govori o tome kako obrazovanje stiču i kakav kadar obrazuju te naše učenike. A kad govorimo o kadru, ne mogu da ne kažem da je kadar naše najveće bogatstvo. Naši profesori koji su izuzetni, profesionalni, koji tu trebaju da imaju i širok, ne samo široka profesionalna znanja, nego trebaju da budu i pedagozi, i psiholozi, i da znaju da dopru do svakog djeteta, i da im budu dostupni u svako vrijeme, pa evo samo u ovom periodu korone. Mislim da su naši profesori u svakom momentu, i subotom, i nedeljom, ne da kažem, 8 sati, nego 20 sati bili dostupni toj djeci. U svakom momentu kad su im bili potrebni, oni su bili dostupni. I zato su takvi rezultati. Kad već pominjete pandemiju koronavirusa, kako ste funkcionisali? Evo sada već skoro 2 godine kada se nalazimo u ovoj situaciji. Pa mislim da je koronavirus ostavio posljedice u svim sferama života, pa evo i kod nas u muzičkoj školi. Međutim, jako smo se brzo organizovali. I mislim da smo se dobro snašli. Dobro smo se snašli zbog toga što su i učenici i profesori bili zainteresovani da taj proces nastave teče, da kažem, regularno i preko Microsoft Teamsa, odnosno preko platformi, kao i ovako u školi. Znači, nastava nekih predmeta je bila realizovana u školi tokom pandemije, nastava nekih je bila preko Teamsa, ali ove godine smo, evo, u školi i mi se nadamo da ćemo do kraja nastavne godine nastavu regularno provoditi u školi. Koliko god smo mi dobro funkcionisali, a funkcionisali smo, ipak je nešto što je neposredan kontakt između učenika i profesora, nešto što ne može zamijeniti bilo koja platforma. Ni WhatsApp, ni Viber, ni Microsoft Teams, ni Zoom. Neposredan kontakt je nešto što je nezamjenjivo. Svakako, ali našli ste način da funkcionišete i da rezultati budu zaista, zaista dobri. Evo, rekla sam u najavi da dan škole obilježavate tradicionalno koncertima profesora i učenika, tako i danas. Jeste. Epidemiološka situacija je takva kakva jeste. I mi smo se mislili kako ćemo da obilježimo dan škole. Nekako ne bismo da propustimo da našoj publici, da našim sugrađanima onemogućimo da prisustvuju koncertu koji svake godine tradicionalno pripremamo. Na tom koncertu će učestvovati učenici srednje škole i naši profesori. Biće veoma bogat i raznovrstan umjetnički program i mislim da ćemo gledati
da ispoštujemo epidemiološke mjere, ali ipak da omogućimo publici da prisustvuju. Naravno, ovog puta želim da se zahvalim televiziji Nikšić i na velikoj podršci zbog toga što će oni i ovog puta, kao mnogo puta do sada, snimati kompletan koncert, zbog toga što će taj koncert biti emitovan na portalu televizije Nikšić, tako da ćemo i onim ljudima koji su željeli da prisustvuju koncertu, a nijesu zbog upravo ovih razloga mogli da prisustvuju, omogućiti da prisustvuju jednom kvalitetnom programu, jednoj kvalitetnom umjetničkom programu kada je u pitanju umjetnička muzika. Sanja, ne preostaje nam ništa drugo sem da se zahvalimo na gostovanju, na vremenu i da vam poželimo puno uspjeha u daljem radu, vašim učenicima, na brojnim takmičenjima. Hvala vam još jednom. Hvala vam.